Igora Dodik dao kratki intervju kako je to bilo u Briselu. Kratki intervju, a velike stvari rečene. Intervju izazvao pozitivne reakcije kod naivnih Bosanaca. U cijelom intervju najznačajnije što je rekao jeste da se akcija o članstvu Bosne i Hercegovine u NATO odloži za kasnije. A sva naša nada je NATO i to čim prije, a ne Evropska unija jer ne znamo kada ćemo ući i kako ćemo ući. Dodik nosi odgovore u Brisel i još se zafrkava jer su nepotpuni. Kaže i nepotpun odgovor je neki odgovor. Članstvo Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju je na dugom štapu. Dodik se može igrati upita i odgovora koliko hoće jer kada članstvo zaista dođe na red, on ga može bez ikakvih problema blokirati. Kao što sada blokira članstvo u NATO koje je neophodno našoj zemlji iz najjednostavnijeg razloga, a to je samo sa NATO-om naša država je sigurna država. Sumnjivo je u stvari to da Dodik najavljuje povlačenje iz predsjedništva za godinu dana. Ima i za to neki svoj razlog, a to sigurno nije ovaj razlog koji je već naveo. Spin majstora Dodika i loši čitači intervjua. Kupuje vas, obmanjuje vas. Evo šta je najvažnije. Nemam vremena za dangubu. Ako zajedno s drugim kolegama u predsjedništvu najduže za godinu ne uspijem vratiti Bosnu i Hercegovinu sa sadašnjeg puta samouništenja na pravi put, ja napuštam predsjedništvo, vraćam se u Banja Luku pa neka sve propadne. Rečeno mi je da ćemo za rješavanje nekih od najvažnijih problema imati bezrezervnu pomoć Evropske unije, da mnogo toga, poput formiranja vijeća ministara, možemo i moramo uraditi sami. Saglasni su sa mnom da se mnogi naši problemi mogu i moraju rješavati odmah, jer je mnogo godina izgubljeno u nepovrat. U Briselu također nemaju ništa protiv ako nam u rješavanju naših nagomilanih problema budu pomagali i drugi naši prijatelji. Dogovorili smo se da neka osjetljiva pitanja kao što je članstvo u NATO-u odložimo za kasnije. Rekao sam im također da bi odgovornost morali od sada da snosimo svi koji stvari kod nas ne postavljamo na pravo mjesto, ali i oni koji se razmeću lažnim nadama dok nam građani odlaze iz zemlje. A najveću odgovornost trebalo bi da snose oni koji kojekakvim nerealnim inicijativama, zahtjevima i kvazi vizijama o unitarnoj ili građanskoj Bosni i Hercegovini koče suštinske reforme. Ja sam transparentni pragmatičar koji na Bosnu i Hercegovinu gleda očima realiste i tako se i ponašam. Svi me baš u tome i ne razumiju dobro, ali to nije do mene. U Evropskoj uniji imate 5 članica koje nisu članice NATO-a, a i to je slobodan izbor zemalja. Evropska unija neće žrtvovati taj princip. SDA pokušava nametnuti da prije formiranja vijeća ministara usvojimo MAP. Sve što se radilo u vezi s tim proteklih godina radilo se mimo SNSD-a, a sve odluke koje su ranije donesene imale su cilj da se trasira put za razne vrste integracija, pa i za saradnju s NATO-om. Ta saradnja i danas postoji i na tome se zadržavamo, rekao je Dodik.